Poštovani slušatelji i slušateljice Hrvatskog katoličkog radija, dobar vam dan. Na valovima najbolje hrvatske radio postaje počinje 152. emisija iz ciklusa Limes Kozmosa. Pozdravlja vas i urednik i autor Krešimir Cerovac. Reći ću samo nekoliko misli vezano uz općenito ciklus Limes Kozmosa. U emisijama Limes Kozmosa razmatramo problematiku odnosa između prirodnih znanosti i teologije, odnosno religije, i želimo pokazati da se kršćanska, odnosno katolička vjera uklapa u svjetonazor moderne znanosti i pokazati da se mogu učinkovito osporiti danas prisutna stajališta koja izriču optužbe da je kršćanstvo bilo i jest izraziti protivnik intelektualnom napretku općenito, a posebice napretku prirodnih znanosti. Svjedoci smo da se danas u svijetu odvija, a o tome smo često govorili, otvoreno i javno pozivanje prirodnih znanosti, da se otvoreno i javno okrenu protiv religije, da znanstveno linčuju religiju, te da definitivno zauzmu stajalište protiv Božje egzistencije. Pojavljuju se u tom smislu mnoge protuvjerske knjige, možemo kazati pojavljuje se poplava protuvjerskih knjiga koje vrlo brzo bivaju prevedene i na hrvatski jezik. Treba jasno naglasiti da zahtijevanje opovrgavanja Božje egzistencije znanstvenim pristupom može zagovarati samo netko ko se rastao od zdravog razuma. No, u Limesu Kozmosa ne pokušavamo dokazivati kršćansku, odnosno katoličku doktrinu pozivajući se na znanstvene spoznaje, već samo nastojimo izraziti i shvatiti teološke istine na jedan potpuniji način koristeći znanstvena dostignuća. Neprijeporno je da je neslučajen napredak prirodnih znanosti i tehnologije promijenio i mijenja kontekst unutar kojeg treba tumačiti vjeru. Dijalog između znanosti i teologije proširuje dakle naše teološko viđenje. Zbog svoje misije navještanja crkva mora pomoću teologije uvijek težiti za produbljivanjem vjerskih sadržaja koristeći se postignućima filozofske i znanstvene misli određenog doba. Vodeći računa o dostignućima prirodnih znanosti, ne zamagljuje se niti se relativizira dogmatski sadržaj vjere, već mu se daje njegov prirodni ili ljudski temelj, može se kazati njegovo utemeljenje. I citiram papu Ivana Pavla II. Kao i u prijašnja vremena, a možda još i više, teolozi i učeni ljudi u crkvi pozvani su danas da sjedine vjeru sa znanošću i mudrošću, da tako pridonesu njihovom prožimanju. Ta je zadaća danas to veća zbog napretka ljudske znanosti, njezine metodologije, kao i dostignuća u poznavanju svijeta i čovjeka. Poruka je to i pape Ivana Pavla II. Iz enciklike Redemptor Hominis, Otkupitelj čovjeka, njegove prve enciklike iz 1979. godine. Zadaća teologije nije, kako kaže dr. Tonči Matolić u svojoj najnovijoj knjizi Vjera i nevjera u 4 oka, u produbljivanju iracionalnih temelja vjere, nego upravo suprotno toga, dakle u produbljivanju njezinih racionalnih temelja. Otuđenje teologije i prirodnih znanosti bilo je kobno. U crkvi je to uočeno i izrečena je samo kritika. Pitanja se međutim upućuju i prirodnim znanostima. Najbitnije pitanje je smije li se pitanje o postojanju onoga što dolazi nakon kraja i o sveukupnosti zbilje jednostavno isključiti, kao što mnogi znanstvenici to pokušavaju. A sada mi je veliko zadovoljstvo da mogu predstaviti našeg večerašnjeg gosta koji je vezan uz problematiku molekularne biologije, odnosno koji se bavi pitanjima molekularne biologije. Dakle, naš gost je večeras dr. Petar Tome Mitrikeski, ispričavam se gostu i vama, Mitrikeski, koji je rođen 1969. godine u Prilepu u Makedoniji u kršćanskoj obitelji makedonskih Bugara. Završio je 1996. godine studij molekularne biologije na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Zagrebu. 2001. je magistrirao na tom fakultetu, a na istom tom fakultetu
2010. je i doktorirao. Danas radi kao znanstveni suradnik u Institutu za istraživanje i razvoj održivih ekosustava, a trenutačno je na postdoktorskoj specijalizaciji u Institutu Ruđer Bošković u Zavodu za molekularnu biologiju. Doktore Mitrikeski, najsrdačnije vas pozdravljam i zadovoljstvo mi je da po drugi put vas mogu ugostiti u emisiji Limes Kozmosa. Zadnji put ste bili pred 8 mjeseci, no čini mi se da onda nismo do kraja završili razgovor. Još jedan put srdačan pozdrav. Dobar dan vama i slušateljima. Eto, vidite, 2 puta sam nezasluženo tu, ali ja bih najprije pohvalio zapravo ovakav tip emisija. Mislim da su dosta potrebne u današnjem brzom načinu života i kako se to naziva liberalnom kapitalizmu su neophodne, jer čovjeka možda tjeraju na dublje promišljanje svega. Tako da rado sudjelujem u vašim emisijama, priznajem. Premda možete naći puno kompetentnih sugovornika od mene. Dobro, mislim da ste preskromni. Pa idemo odmah na prvo pitanje. Doktor Mitrikeski, prirodne su znanosti ponekad, a i nešto sam rekao u uvodu, čini se da su hegemonizirale ljudski razum, odnosno način spoznavanja i mišljenja. Pa se stoga postavlja danas pitanje duhovnosti, odnosno odnosa duhovnosti i znanosti. Imao sam priliku pročitati jedan tekst koji će tek biti vaš objavljen u jednom vrlo uglednom časopisu, jednom od najstarijih časopisa iz područja prirodnih znanosti Priroda, u kojem obrađujete temu duhovnost i znanost. Pa ću vas samo citirati i na temelju tog citata vam postaviti prvo pitanje. Vi kažete, duhovnost je okrenuta vječnosti naspram prolaznosti, trajnosti naspram mijeni, suštini naspram površnosti, temelju naspram nadgradnji. Ovo mi je najljepše upalo u oči, suštini naspram površnosti koju danas imamo u svijetu, nažalost, puno. Koliko je znanost okrenuta duhovnosti i kako vi vidite pitanje znanost, duhovnost? Da, najprije zapravo što se tiče prirode, to je jedan hrvatski časopis za popularizaciju znanosti. On je tako vrlo zanimljiv za hrvatsku populaciju i meni je drago da će tekst izaći tamo, premda nije nužno povezan sa uobičajenim temama prirode. Ali što se tiče vaše primjedbe, odnos prirodnih znanosti i duhovnosti, nešto što možda po definiciji nadilazi nekakvu materijalnu tvarnu prirodnost. Tu se zapravo može puno toga reći. Mi smo u zadnjoj emisiji dosta dobro razradili, čini mi se, zašto bi takav jedan rasap u modernom poimanju života bio moguć i zaključili smo da je on povijesnog karaktera, kao jedna povijesna rasprava između crkvenih stajališta koje se tiču viših sfera tipa Božjeg bića i čisto materijalnih znanstvenih pitanja koji se tiču općenito ljudskog življenja. Danas ćemo se možda bolje se osvrnuti na to kakva je tradicija u zapadnom i u istočnom kršćanstvu, kakav je odnos između tumačenja, recimo to tako, tvarnoga i onoga što je duhovno. Najprije možda treba definirati zašto bi znanost bila, recimo, pozvana da o tim stvarima promišlja, raspravlja i tako. Najprije možda da definiramo što je znanost. Znači, sama riječ znanost u Hrvatskoj je to baš dobro definirano, dolazi od latinske riječi scientia, i ona u svojoj osnovi znači znanje. Dakle, znanost kao djelatnost ljudskog uma je jedan sveobuhvatni poduhvat koji nastoji sakupiti i organizirati sveopće znanje. Dakle, i objasniti ga na jedan logičan način koji omogućava objašnjenja i predviđenja. Dakle, sama znanost po definiciji je okrenuta tvarnome. Ona se zanima za, možemo tako slobodno reći, za kreaciju. Ona proučava fenomene koje su povezane za svijet koji mi poznajemo kao tvarni svijet. Međutim, tijekom povijesti nije uvijek tako bilo. Znanost je počela u okrilju crkve, prvenstveno zapadne crkve. Ima razloga povijesnih zašto je to tako, ali ja u to neću sada ulaziti.
Znači, tu možemo polako uvesti jedan termin koji možda slušateljima je poznat, možda nije, ali ljudima koji se bave filozofijom znanosti, kritiziranjem znanosti, kritikom znanosti, tako čak i znanstvenicima, bi trebao biti dosta poznata. To je prirodna teologija. Znači, to je jedan termin kojeg nasljeđujemo od zapravo engleskih mislitelja. I relativno je nov, negdje 17. 18. stoljeće datira. Znači, ta prirodna teologija bi bila pokušaj da se razumnim promišljanjem i razmatranjem dođe do dokaza o postojanju nečeg višeg, nečeg što je duhovnog karaktera, nečeg što se može definirati kao Bog. A osnove teološke za to leže u učenju svetog Tome Akvinskog, to je svetac zapadne crkve, i sholastike, dakle spoja jednog aristotelijanskog načina promišljanja o svemu i kršćanske teologije. Sam način razmatranja Akvinskog je polazio od toga da se razumnim razmišljanjem i promišljanjem može doći do dokaza o postojanju nečeg višeg što nadilazi ovaj svijet i nečeg što je u osnovi ovoga svijeta, nečeg što općenito nazivamo terminom Bog. Dakle, Akvinski je u svojim proučavanjima i u svojim dijelima razmatrao dokaze tipa kozmološkog karaktera, znači sve ima jedan prauzrok, što mi čak danas u fizičkim istraživanjima vidimo i nazivamo kao, recimo, da se grubo izrazim tu, da se fizičari ne sablazne nad površnošću. Recimo to nazivamo danas velikim praskom, od kojeg je sve počelo što se tiče tvarnog svijeta. I tu su jedan skup teleoloških dokaza iz kojih se vidi svrhovitost tvarnog postojanja. Dakle, Bog ima plan sa ovim svijetom i konačno tu su ontološki dokazi koji se ne odnose na samo biće Boga. Istočna tradicija promišljanja o tim stvarima je malo drugačija. Ja bi se na to zadržao sada. Mislim da moguće Hrvatska je predominantno katolička država, zemlja, kultura, moguće je da vaši slušatelji nisu tako dobro upoznati sa poimanjima istočne crkve u svezi s pitanjima, suštinskim pitanjima tipa ima li Boga, nema li Boga, koja je njegova suština i tak. Istočna crkva ne prihvaća scholastiku. Osnovno polazište, mislim ovo kad kažem ne prihvaća, odnosi se ne da odbacuje njene mogućnosti, nego to nije doktrina istočne crkve. Doktrina je drugačiji pristup. Istočni asketi su polazili od nečega što se naziva, prema grčkoj riječi, se naziva teorija, a to bi u našem slobodnom hrvatskom prevodu se moglo prevesti nešto kao intelekt. To je najveći dar koji je Bog dao čovjeku, a onda mi to možemo prevesti možda sa još jednom riječi um. Um bi bio nešto iznad razuma. Sam razum bi bio dio intelekta i on bi se bazirao samo na logiku. I ova riječ za intelekt grčka je nous, dok je za razum dianoia. Dakle, u istočnom poimanju razum koji se bazira na logici mora polaziti od duhovnog znanja, dakle gnoze, i onda preko intelekta može govoriti i razmatrati teološka pitanja, jer na taj način, da grubo kažemo, ostvaruje jednu, to je malo teško za reći, ostvaruje jednu vezu direktno sa božanskim bićem i kroz toga mu se daje mogućnost da spozna ono što samom razumu ne može biti spoznatljivo. Dakle, tu je jedna ta razlika. Pardon, što znači odnos vjera i razum? To je, ali to nije u nikakvoj, neću reći suprotnosti, nego neusklađenosti sa onim što je Ivan Pavao II kaže. To je, dakle, i istočna crkva
pravoslavna koja ima punu crkvenost kao i katolička ne isključuje i komponentu razuma. Ne, baš suprotno. Radi se o tome da oba pristupa su nužna, posebice u današnjem svijetu koji je jako puno se bazira na tehnološkom napretku. Znači oba principa su nužna iz razloga što mi proučavanjem tvarnog svijeta mi možemo dosta dobro zaključivati opet da sad tako kažem čisto kolokvijalno o njegovoj svrhovitosti. Međutim ovo kroz ovaj grčki asketski tip nam omogućava jedan prisniji osobniji kontakt. Dobro, možda ćemo još malo se kasnije vratiti na to. Možda sad jedno udarno pitanje zapravo. Dakle, činjenica da znanstveno-tehnički pothod uporno promovira u smislu marginalizaciju Boga i izbacivanje Boga iz konkretnog života ljudi. Kako vi vidite, zašto je toliko tako grčevito se radi na marginalizaciji Boga i općenito uništavanju jedne prave duhovnosti? Ja se slažem sad, ova pitanja su, mi smo krenuli možda malo pretvrdo filozofski, možda smo odvratili slušatelja. Ovo pitanje koje ste mi sad postavili je pogodak, zato što direktno nas vraća u realnost u kojoj živimo. Sad ja moram tu se osvrnuti na trendove modernog društva. Znači, mi smo u potrošačkom društvu. Osnovni princip liberalnog kapitalizma je potrošnja. Ona dovodi do gomilanja materijalnih sredstava i to je jedan jako dobar način koncentriranja moći. Kada bi ljudsko biće bilo okrenuto dijelom ili potpuno stvarima koje su duhovnog karaktera, sad da ne uvodim u priču pojmove transcendentalnosti, imanentnost i tako dalje, takvo ljudsko biće promišlja dublje o nekim suštinama i nekim svakodnevnim stvarima. Takvo ljudsko biće, da kažem grubo, je loši potrošač. Dakle, cilj moguće sekulariziranog društva je suprotstavljen takvom načinu poimanja života. Jer onda smanjenje potrošnje je u suprotnosti sa ciljevima modernog življenja. Sad to je dosta, ja nisam kompetentan za to toliko koliko sociolozi, ali taj fenomen bi se trebao istražiti puno dublje sociološki. Znači, na neki način duhovnost je smrtni neprijatelj materijalnog života. Dobro, drugim riječima, liberalizam je jedna, odnosno bolje rečeno neoliberalizam, je jedna kako se zove sekularna eshotologija koja uvjerava modernog čovjeka da je ovaj život sve što imamo. Apsolutno. Te da zbog toga trebamo se odavati, kako kažete, nekakvom besciljnom nasljeđivanju, prolaznim učincima, kupovanju, potrošačku. Da. Znači, znanstvena dostignuća zapravo služe da bi se odvratila pozornost čovjeka od suštičkih pitanja, ako sam vas dobro shvatio. Sad treba tu jasno i glasno izdvojiti svrhu znanosti. Svrha znanosti je povećavanje ljudskog znanja. Tehnologija u svojoj osnovi je primijenjena znanost. Znači, znanost kao takva ne barata s kategorijama morala i s kategorijama koji su možda od suštinskog značaja za ljudski život. Ona se bavi materijalnim tvarnim svijetom i proučava njegovu suštinu. I kao takva ona je vrlo poželjna i jako je jedan dobar, razuman način kako čovjek tumači zbilju oko sebe. Međutim, znanost kroz tehnologiju u svrsi liberalnog kapitalizma onda zalazi u područje koje, mogu slobodno reći, obmanjuje čovjeka i dovodi ga do toga da na ljudsko življenje općenito gleda kao na sekularno. Dakle, iza ovoga života nema ništa. Onda treba živjeti ovaj život do kraja. Tako da znanost u ovom smislu, koja je po definiciji, da se tako izrazim, nevina, je postala vrlo jedno uspješno oružje modernog liberalnog društva u otuđivanju čovjeka od svoje suštine i čovjeka od čovjeka.
to se može slobodno reći. Ja to govorim čak i javno, ja vjerujem da će možda jedan dio mojih kolega me osuditi za ovakvo razmišljanje, ali tu znanost nije napadnuta. Tu je napadnuta njena primjena i njena zlouporaba. Da, znanost, kao ja se isto bavim znanošću i znanost po definiciji je vrlo dobra ljudska djelatnost. Dakle, može se reći da je stvoren nekakvi super organizam koji vodi život za sebe, a mi ljudi smo samo stanice koje ga držimo na svijetu. Mislim na taj neoliberalistički sustav. Da, sad smo krenuli, možda ja priznajem, kad smo govorili privatno, ja sam dosta zazirao, možda javno se očitavate takvim stvarima, jer stvara se antagonizam, ljudi vas krivo shvate. Međutim, čisto kao čovjek današnjice, ja imam sva prava kritizirati ovaj modern način, površan način života, življenja. Znači, imam osjećaj ponekad da priroda sociobiološko-ekološkog karaktera ljudskog bića i ljudske populacije je dovela do toga da se razvije trenutačno jedan društveni sustav koji je postao organizam sam za sebe. Više nije društvo zbog čovjeka, nego čovjek je zbog društva. Mi smo kao perpetuum mobile, mi smo poput malih stanica koji hrane taj organizam koji sam za sebe ima život, a njegov život je trenutačno beskrajno gomilanje kapitala. Da, trka za profitom, neprekidna trka koja... Meni je žao to možda tako grubo govoriti u javnosti, ali takav trend se vidi i u znanosti. To je, po mom mišljenju, vrlo žalosno. Znanost se ne može svesti samo na projekte koje će okretati, turnover će raditi od zarađivanja novca i tako dalje, i onda znanstvenici će biti visoko sofisticirani tehničari koji će služiti korporativnom kapitalu. Ali to je vidljivo danas u današnjoj znanosti. Ne znam, zanimljivo je vidjeti koliko od mojih kolega bi se složili s ovim mišljenjem, koliko bi bili spremni javno govoriti o tome. Možda ne bi bili spremni mnogi govoriti, ali činjenica je da je o tomu u svojim knjigama vrlo lijepo razradio tu ideju Tonči Matulić i u knjizi Metamorfoze kulture i ovoj najnovijoj knjizi Vjera i nevjera u 4 oka. Zaključno, to nije nikakvi napad na znanost. Znanost je jedna plemenita ljudska djelatnost, ali činjenica je da taj stalni napredak koji se vrti samo zbog porasta materijalnih dobara, da moderno društvo postalo svrha za sebe i da se tu izgubila duhovnost i da se tu gubi iz vida. Ja imam osjećaj ponekad da intelektualni užitak koji vi nužno morate imati bavljanjem, zbog procesa bavljanja znanosti, imam osjećaj da dosta izostaje u određenim trenucima, i recimo to vidim i možda i kod stavova kolega i kolegica i tako. Ali onda to, znači takvo izostajanje užitka intelektualno kada vi proučavate tvarni svijet koji vam znanost po definiciji nudi, bi moglo biti naravno šire karaktera povezano i sa trendovima u društvu i tako dalje, ali to je žalosno i to treba naglašavati. Treba se možda vratiti izvornim kretanjima znanosti, gdje je, kažem, svrha znanosti je povećavanje ljudskog znanja. Nema ništa loše u tehničkom i tehnološkom napretku, stvarno nema ništa loše u tome, međutim svrha znanosti ne može biti samo to, jer je osnovna svrha znanosti time promašena. Ali vratio bi se na prvo pitanje. Prirodne znanosti posve su hegemonizirale ljudski razum. Ja bar tako mislim. Odnosno način spoznavanja i mišljenja, pa se mnogi danas razračunavaju s vjerom pomoću prirodnih znanosti. Dakle, pokušavaju Boga uništiti pomoću prirodnih znanosti. A to sam rekao i u uvodu, to nije baš tako bezazlena priča. Da, to je u jednom dijelu krugova redukcionističke filozofije, to je vrlo
vidljivo. Sad, pitanje je samoga Boga. Ja sam praktičan vjernik i mogu odgovoriti na to kako ja pristupam. Znači, to je moje osobno viđenje, ali nužno će se ispreplitati s činjenicom da se profesionalno bavim znanošću. Znači, kao praktičan vjernik vjerujem u Boga i vjerujem u njegovu neiskazivu milost i to je moja praktična vjera. A kao znanstvenik kada pristupam toj temi, onda mi je najlakše razmišljati o onome što je Bog samo sebi rekao i što možemo pronaći u Svetom pismu. Recimo, jedna rečenica koja me fascinira i oduvijek mi je bila jedna od možda najsavršenijih, možda općenito najpotpunija rečenica ikada. Bog je samo sebi rekao: ja sam onaj koji jesam. Time je iskazana suština Boga u 5-6 riječi, 5 točno. Dakle, Bog je vječan, on je nepromjenjiv, on je sveznan, svemoćan. Čisto razmišljajući kao znanstvenik, kao genetičar, sad moramo nužno tu baratati s filozofskim terminima, zanimljivo je vidjeti što nam to znači. Možda opet kažem, za slušatelje je zanimljivije da ja predstavim ovdje istočnu, znači tradiciju istočnih teologa. Zapadna pozicija je teistička. Istočna pozicija je malo drugačija. Znači, Bog je istovremeno, što je vrlo zanimljivo za reći, prema istočnom tumačenju, Bog je istovremeno transcendentalan, to znači izvan iskustva, mi ga ne možemo, na neki način apofatički mi ga ne možemo definirati, znači to nije u potpunosti apofatička teologija gdje se Bog ne može ničim definirati, nego nudi se mogućnost definiranja i spoznavanja Boga u istočnom kršćanstvu, isto kao i u zapadnom, kroz taj spoj transcendentnosti Boga i njegove istovremeno imanentnosti. Znači, on je istovremeno i neiskustven i istovremeno iskustven. Kako je neiskustven, kako je iskustven istovremeno. Transcendentan je po svojoj suštini. On ne može biti definiran logikom ovoga svijeta, jer je izvan ovoga svijeta. On ga je stvorio, on je izvan ovoga svijeta. Međutim, prema grčkim teolozima, on u ovaj svijet djeluje preko svojih, oni to doslovno tako nazivaju, preko svojih energija, koje su iskustvenog karaktera. Mi možemo imati iskustvo o njegovom djelovanju u svijetu i ono što sam prije rekao, preko intelekta i razuma koji je prosvjetljen gnozom, mi možemo doći do spoznaje Boga. Zapadni pristup je drugačiji, temelji se na mislima Akvinskog i on je racionalnog karaktera, ali oba načina su komplementarna, ja bih rekao. Ja sam istočni kršćanin, pravoslavan sam, međutim više od polovice svog života sam proveo u zapadnoj kršćanskoj kulturi i mislim da mogu s pravom reći da su oba načina komplementarna i da nam omogućavaju da mi dublje i potpunije promišljamo o Bogu. Teološki mi možemo pristupiti tom problemu i čisto filozofski, pa razmatrati ga kantovski, pa onda raspravljati o čisto pitanjima kako su definirana po Kantu, da imamo transcendentalnu teologiju koja se dijeli na ontoteologiju i na kozmoteologiju. Jedan dio objašnjava biće Boga, drugi dio objašnjava, da grubo tako kažem, da ne izazivam filozofije, njegovu kreaciju. Kant se isto slaže s tim da Bog je po definiciji nespoznatljiv. Međutim, kršćanska teologija i zapadna i istočna nudi načine pojedincu da spoznaju Boga. Kako mi to možemo primijeniti na znanost? Jednostavno, kroz našu vjeru. Znanost nam ne može zakočiti našu vjeru. Naša vjera je osoban odnos s Bogom. Ona ne može biti opovrgnuta znanstvenim logičkim promišljanjem o materijalnom svijetu, niti pak može biti dokazana. Pogrešno je koristiti znanost, da tako kažem, ideologizirati znanost i koristiti je za opovrgavanje ili dokazivanje Boga. Sad da ne uvredim opet pak teistički pogled zapadne crkve, mi možemo kroz razum doći do zaključaka da o postojanju vrhunskog bića, ali ti zaključci isto kao i osobna iskustva istočnog kršćanstva kroz kontemplaciju o Bogu
nužno moraju ostati u sferi osobnog. I zato je pogrešno, ponovno naglašavam, s jedne i s druge strane koristiti znanost kao nešto što dokazuje ili opovrgava Boga. Po mom mišljenju, ovdje sad govorim kao znanstvenik, ne samo kao vjernik, vrlo je mudro u prikrajku uma, kad o tome promišljamo, imati apofatičnost, dakle neiskažljivost Boga. I onda mi možemo ostvariti jedan dijalog između znanosti i teologije koji je vrlo izražen u zapadnoj civilizaciji i koji je, mora se to priznati, relativno rudimentaran u istočnoj, i razlozi su povijesni, nisu suštinski. Tako da ja ne bi, protivim se svim pokušajima da materijalnom znanošću mi dokažemo ili opovrgnemo nešto što je čisto nematerijalnog karaktera. Pa zato sam ja i rekao u uvodu, mislim to je moja rečenica, ali možda i grubo zvuči nekomu, kad sam rekao treba jasno naglasiti da zahtijevanje opovrgavanja Bože egzistencije znanstvenim pristupom može zagovarati samo netko ko se rastao od zdravog razuma. Ali rekao bi još nešto. Ovi novi ateisti o kojima smo puno govorili i na kojih se ovo sve odnosi. Što je tipično kod njih? Da zanemaruju solidne teološke argumente i nemaju elementarnog intelektualnog poštenja, jer govore najčešće o nečemu što ne poznaju i ne osvrću se na te argumente. Ne pokazuju nikakav interes da barem donekle upoznaju ono o čemu strastveno ignorantski govore. Jedan primjer. Ja nemam ništa protiv, postoji društvo Protagora, društvo ateista. Ali jedan od članova tog društva, koji je filozof, koji je vjerojatno i cijenjeni filozof, kaže znanost je dokazala da ne postoji bezgrešno začeće. Bezgrešno začeće je dogma koja nema nikakve veze sa znanošću. Dakle, to pokazuje. I to kad čitate i Dawkinsa, i Harrisa, i Hitchensa, onda vidite da zapravo oni se uopće ne osvrćuju na argumente koji bi mogli pobiti njihova mišljenja. Da se oni osvrnu, pa da nakon toga još ojačaju svoj dokaz. Dakle, ta poplava knjiga, a opet se svodi na ono što smo razgovarali kod drugog pitanja, zašto se te knjige pojavljuju po cijelom svijetu i promptno prevode na hrvatski. Dakle, taj nedostatak argumenata i elementarnog intelektualnog poštenja, to je meni neprotumačivo. A to su ipak znanstvenici. Da, znači o čemu se tu radi? Mi moramo pojednostavljivati stvari i nužno ih uvijek moramo izdizati iznad osobnih rasprava i iz osobne razine. Ovo su rasprave o idejama, nemaju nikakve veze sa našim osobama i nitko se ne bi trebao vrijeđati niti naći povrijeđen ako mi nudimo argumente koji su kontra određene ideje ili ju podržavaju. Znači ništa osobno nema barem u mojim razmišljanjima u tom smjeru protiv ljudi koji imaju dijametralno suprotna razmišljanja od mene. Pitanje Boga, vratit ćemo se i na bezgrešno začeće. Pitanje Boga nije znanstveno pitanje. Ono ne može biti znanstveno pitanje. Dokazivati ili opovrgavati Boga znanstvenom metodologijom može, nećemo tako krenuti, nego je vrlo znanstveno naivno i filozofski površno. Znači, slijed logike i slijed argumenata koji dovodi do razmišljanja u koji se upotrebljavaju termini transcendentnost, imanentnost, apofatičnost, hermeneutika i tako dalje. To su razmišljanja od 1000 godina, stotine i stotine mislitelja. A njihovo marginaliziranje, njihovo grubo vrijeđanje od strane površno obrazovanih mislitelja u tom smjeru je nešto što ja vrlo otvoreno kažem, ja zazirem to komentirati. Zato sve to sve svodim na jednostavnu logiku. Pitanje Boga je
nije znanstveno pitanje. Bog po svojoj definiciji, rekli smo, ja sam onaj koji jesam, po svojoj definiciji je izvan ovoga svijeta, prema tome izvan logika ovoga svijeta. Sad smo objasnili malo prije koji su načini prema zapadnoj i prema istočnoj crkvi, kako doći uopće do spoznaje Boga, koji su posredni. Morate znati da je to posredno, to ništa nije izravno. Upravo je, ako baš tako hoćemo reći, ja sad govorim kao vjernik o ovoj rečenici koja slijedi, mi ga spoznajemo po njegovoj milosti, a ne našim razumom ili našim naporima. Znači, ponovno ponavljam, besmisleno je govoriti da je pitanje Boga znanstveno pitanje. Da. A sad dolazimo na još jedno drugo pitanje koje, kako primjećujem, i malo se pojavljuje i u katoličkim, ali rubno miljevu u sredini. Dakle, vi radite u laboratoriju za, ako sam dobro kazao, evolucijsku genetiku, je li tako? Tako je. Dakle, nepreporno je da vjerujete da evolucija kao proces postoji i da teče. Ali zašto je tako prošireno mišljenje? A javlja se sad i u nekim krugovima katoličkim, karizmatičkim. Zašto je tako prošireno mišljenje da je evolucijska biologija u suprotnosti s Biblijom? Da, to mi je, ovako sada, jako mi je drago da smo, i kad smo se uopće dogovarali za emisiju, ja nisam odbacio ovo pitanje, mislim da se treba progovoriti o tome i to je pravo vrijeme. Znanstvenici su ovdje jako pozvani da se uključe u raspravu, posebice profesionalci koji se bave time, ali to ne znači da su teolozi isključeni. Znači, možemo odmah krenuti, da ne okolišam, evolucija, znanstvena evolucija kao znanstvena teorija nije isto što i darvinizam. Znači, evolucija kao znanstvena teorija se bavi pitanjem kako se žive vrste mijenjaju tijekom vremena. O tome je Darwin govorio i to je jednostavno, to svaki čovjek koji se bavi evolucijom zna. Evolucija kao znanstvena teorija u svojoj osnovi se nikad nije bavila pojavom života na zemlji. Pojava života na zemlji kao znanstveno pitanje je novijeg karaktera. Sad da napravimo digresiju malo. S druge strane, kretanja u 19. i u 20. stoljeću, sekularna kretanja, ali ajde da ne ispadnem da napadam sekularizam, pa ćemo reći društvena kretanja, su iskoristila na neki način teoriju znanstvenu, čisto znanstvenu teoriju evolucije i pretvorili su je u jedan tip ideologije koji je poznat pod imenom darvinizam. Znači, ono što je Darwin i s čime se danas i crkva slaže i općenito znanstveni svijet slaže, to je najbolji način objašnjenja evolucije živoga, ne? Ono što je Darwin predvidio za životinske vrste, biljne vrste općenito za život, mislitelji 19. određeni krugovi 19-20 stoljeća su jednostavno grubim prijelazom prebacili na društvena zbivanja i ljudska kretanja. Banalizirali se termine tipa borba za opstanak, preživljavanje najsavršenijih i tako dalje. Znači, to je koristio i komunizam, to koristi i liberalni kapitalizam. Iz naoko različitih razloga. Dok je komunizam to koristio ideološki, smatrao da taj način dokazuje da nema Boga, liberalni kapitalizam pak opravdava svoj grubi način stjecanja kapitala. Dakle, najbolje opstaje, više novca zaradi i idemo dalje. To je razlog zašto se čisto znanstvena teorija pretvara u ideologiju. Ja se kao znanstvenik tome protivim i mislim da crkva u tom pogledu je itekako pozvana da se uključi u raspravu. Pa crkva je i govorila sad da ne, to smo imali u Limezu Kozmosa, da sad ne pozivam na Ivana Pavla II. Papu i čak na Pija XII. Ono što bi ja rekao, što ja znam i često sa svojim dobrim znancima koji klimaju glavom, teško im ide u glavu, da stvaranje i evolucija nisu dva proturječna pojma. Ono što je stvoreno može se razvijati prema unutarnjim zakonima koje je dao stvoritelj. Da. I ne može se pozivati na Sveto pismo da je nešto znanstveno. Dakle, pseudo argumenti. Možda da vas tu prekinem, oprostite. Pitanje
pojave života. Ja nadam se da će slušatelji primijetiti da sam politički korektan, ne koristim termin stvaranja života niti nastanka života. Tako je. Nego pojava života je prvoklasni misterij za današnju znanost i on će još dugo vremena ostati kao takav. Tu je znanost, eto vidite, prisiljena vjerovati jer nema dovoljno dokaza. Pa neki znanstvenici vjeruju da je život stvoren po Božjoj milosti, ja sam među njima. Neki znanstvenici vjeruju da je nastao sam od sebe stohastičkim kretanjima. E sad, znanstvenih dokaza nema ni za jedno ni za drugo. Za prvo zato što ne može imati znanstvenih dokaza za to, a za drugo zato što jednostavno premalo znamo o tome. Tako da, nastanak života nije pitanje evolucije. Da, ja bih sad se pozvao tu i na jednog meni vrlo dragoga, ovo ne znam da ste što čitali od njega, pokojnog teologa i filozofa Vjekoslava Bajsića, koji je u nekoliko radova svojih jasno naznačio da u filozofskom pogledu treba razlikovati, naglašavam, prirodni početak čovjeka, dakle očovječenje, kako kaže on, koje se podudara s biološkom pojavom ljudske vrsti, i metafizički početak. Tako je. Ljudsko prodahnuće dušom, neposrednim stvaranjem duše po Bogu. I sad nije mi jasno kako se može u katoličkoj crkvi, ima čak i nekoliko knjiga koje je izdala Kršćanska sadašnjost, kako neko može stalno iz mjeseca u mjesec se truditi i toliko mučiti oko evolucije i obarat teorije evolucije kad ona ništa ne obara. Ne, tu se treba pozvati na enciklike koje je pokojni Papa Ivan Pavao II izdao i ja se ne bi na to posebno osvrtao. Vatikan je vrlo jasan u tom pitanju, mislim da tu ne trebamo ništa oko toga posebno se raspravljati. Pitanje čovjeka kao zasebnog fenomena se ne može ekstrahirati i gledati samo kroz znanstvenu prizmu. Jer ono što je, evo spomenuli ste profesora Bajsića, on je tu govorio zapravo o pojavi ono što je takozvani termin duhovna duša, ono što ima čovjek za razliku od životinja, jel? I to je teološka kategorizacija i tu znanost o tome ne može ništa reći. I znanost tu staje, tu ne trebamo sada raditi od toga bauk. To je ono što je Ivan Pavao II, pokoj mu duši, vrlo mudro rekao u razgovoru sa znanstvenicima je bilo: mi danas nemamo dovoljno dokaza da u potpunosti uobličimo teoriju ljudske vrste. Mi je ne možemo do kraja znanstvenim razmatranjima definirati. Uvijek će ostati pitanje, otvoreno pitanje visokih sfera ljudskog postojanja tipa duše. Evo, čak sam dovoljno benevolentan da idem na ruku i sekularnom društvu, da ne spominjem čak dušu kao fenomen, ali nazivam je višim sferama ljudskog postojanja. Mi to ne možemo obuhvatiti znanstvenim načinom razmišljanja. Za to nam je potrebna teologija, od toga ne treba zazirati. Sad mi pada na pamet još jedna stvar i s tim bi zaključio ovu temu koju smo imali puno puta opširnije i detaljnije. U jednim našim novinama nedavno je izašlo kako jedan roditelj traži da njegovo dijete ne bude nazočno satu biologije kad će profesorica, nastavnica tumačiti evoluciju. I traži, da vam do kraja kažem, i traži da se dijete izađe iz razreda. I sad ovaj novinar, koji je očito nesklon crkvi, rasteže taj tekst, rasteže i u jednom momentu kaže: učiteljica je dobro rekla, ja moram postupiti onako kako mi metodološka razrada predmeta nalaže, a ne onako kako crkva govori. Sad pogledajte, i to je crkva napisano s velikim slovom. Sad je prvo, ili taj novinar ne zna ovo što smo mi sad govorili, koje je stajalište crkve, ili ono što više vjerujem, da je zločest pa ubacuje crkvi stajališta o evoluciji koja službena crkva ne zastupa. I je vrlo interesantno kako je napisao da je nastavnica izjavila: ja nastupam po metodologiji predmeta, a ne po metodologiji crkve. A crkvena to metodologija nije. Da, ovako, meni je sad teško pojedinačne događaje komentirati, ali načelno se možemo reći osnova mora biti
demokracija. Mi živimo u demokraciji. Čovjek ima pravo na svoj vlastiti izbor i to teologija najbolje definira. Čovjek ima slobodnu volju. Evo, da sumeriziram jednostavno stvar, da kažem argumente s moje strane, a koji bi odgovarali argumentima recimo ateističkim. Čovjek ima slobodnu volju zato da upravo izabere hoće vjerovati ili ne. Njegov izbor da li će vjerovati ili ne je osoban izbor. Bog se u to ne miješa, jer ako bi se miješao onda bi ukinuo princip slobodne volje, a Bog to ne želi. Dakle, svatko, roditelji, djeca i tako dalje, imaju pravo na svoj slobodni izbor. Ja se u to ne miješam, da li će netko vjerovati u Boga ili ne, to je njegovo osobno pitanje, da li će netko opovrgavati evoluciju kao hipotezu ili teoriju, to je isto njegovo osobno pitanje. Ali u demokratskom svijetu moramo inzistirati na naša prava, ali moramo inzistirati i na naše obveze u društvu. Ako je zakonom propisano da je kurikulum školski takav, onda tu nema nikakve priče. Ja ne vidim koji je tu problem. Dobro, kad smo već kod evolucije, hoćemo još malo ukratko jedno pitanje prije glazbene stanke. U tim svim zloporabama, ja bi rekao, teorije ili hipoteze evolucije, pojavljuju se i tvrdnje da je zapravo religija čisti nusproizvod biološke evolucije čovjeka. I kad se čovjek riješi tog nusproizvoda, tek onda će doći jasno na svoje mjesto, kristalno jasno, moral, i društvo će konačno imati jedan pravi i čisti moral, dakle moral koji nije naslonjen na transcendentnost i na nešto što je nastalo evolucijom. Da, ovako odmah da vam kažem, treba čovjek znati svoje granice. Ovo je vrlo teško pitanje i teško mi je možda nešto krajnje suštinski odgovoriti na ovo pitanje, ali potrudit ću se, pa ako ne zadovoljim slušatelje i kolege profesionalce koji me slušaju, onda neka mi oproste. Znači, moral je skup vrijednosti, ne? Po moralu se mi razlikujemo od ostatka živih bića. Ja kao vjernik vjerujem da nam je moral dan Božjom milošću. Znanstvenici koji se bave sociobiologijom, koji na to gledaju čisto materijalno, redukcionistički znanstveno, vjeruju da se moral može definirati kroz evoluciju. Tu su dvije stvari sporne. Mi nemamo nekakvih krutih, čvrstih dokaza gdje mi možemo dokazati evoluiranje morala. Recimo, jedno od pitanja koja se postavlja, koja nužno nameće samo od sebe, je zašto onda nema još moralnih vrsta na zemlji, kad znamo da ima vrsta koje su svjesne sebe, recimo čimpanza, dupini, kitovi i tako dalje. Oni su svjesni sebe, oni prepoznaju svoju sliku u ogledalu, ali mi nemamo dokaza da oni imaju savjest, a moral bi trebao nužno počivati na savjesti. Znači, tu se sad postavlja osnovno čisto kao znanstvenik evolucijsko pitanje. Ako je moral evolucijska kategorija, zašto nemamo više moralnih vrsta na zemlji? Drugo pitanje koje se postavlja, jedna od premisa kroz koju oni znanstveno prolaze za objašnjenje o sociobiolozi, je da sve socijalne vrste, uključivo mrave i tako dalje, ali ovo se više odnosi na sisavce jer imaju više neurološke sfere, kognitivne sfere, su razvili jedan tip kooperativnosti, znači suradnje, koja bi odgovarala očuvanju grupe kroz vrijeme, jednostavno kroz vrijeme kako grupa evoluira. I tu se sad pojavljuje jedan termin koji je, po mojem mišljenju, ja sam genetičar, nisam ipak evolucionist u smislu profesionalnog zanimanja, ali genetika je osnova evolucije. Pojavljuje se termin selekcija grupe. Evolucijski, čisto znanstveno gledano, selekcija grupe je vrlo kontraverzan termin u trenutačnoj znanstvenoj evoluciji. Mi nemamo dokaza da to funkcionira i vrlo ga je teško dokazati. Zašto ovo spominjem? Inzistirati da je moral evolucijski produkt, dakle adaptacijski produkt, dakle kroz adaptacije tijekom evolucije se ustalio u ljudskoj populaciji, bez elementarnih znanstvenih dokaza, ja ću sad grubo reći, je vrlo bezobrazno. Yeah. Pa evo, vreme nam curi, morat ćete doći još jednu emisiju u jesen,
Poštovani slušatelji, evo moramo privoditi emisiju 152. emisiju Limes Kozmosa kraju. Mnoga pitanja moramo preskočiti, ali nije mi žao. Još jedno čisto ovako recimo tehničko pitanje, doktore Mitrikeski. Postoji li mogućnost stvaranja umjetne stanice, jer pojavljuju se tekstovi da su čak neka živa bića, nazovimo to, stvorena, i da li je narav života u toj stanici ljudskoj? Da, to je zanimljivo pitanje, čisto ovako znanstveno, i nadam se da će slušatelji imati koristi od toga. Do sada znanost nije uspjela stvoriti umjetni život. Sad ima znanstvenika koji rade na tom problemu, to se naziva, pojam toga je, grana te biologije, sintetska biologija. Dakle, cilj je objašnjavanje pojave života na zemlji. Međutim, ono što se uspjelo napraviti je stvaranje umjetnih gena koji prije toga nisu postojali. Znači, to je de novo, koji mogu funkcionirati u živoj bakteriji kada su njeni geni zamijenjeni upravo sa ovim umjetnim genima. Međutim, osnovni cilj sintetske biologije je stvaranje života de novo. Znači, kada se kaže de novo, misli se stvaranje života iz osnovnih građevnih blokova. To nije uspjelo. Sad, i tu se odmah automatski javlja filozofsko pitanje, je li uopće moguće to stvoriti? Da li je moguće stvoriti kompleksnu strukturu koja će biti sposobna za samostalni život, započinjući s jednostavnim građevnim sastavnim materijalima, tvarima, ne? Ono što je zanimljivo, trenutačna važeća razmišljanja, hipoteze koje se temelje, na koji se temelje ova buduća razmišljanja o sintetskoj biologiji i tako dalje, polaze od jednostavne premise. Živo dolazi iz živoga. Živo nije, i sada opet se vraćamo na pitanje pojave života, ali neću tamo ulaziti da ne iritiram ljude koji se ne slaže. Ali ono što kao znanstvenik mogu potvrditi i mogu, čvrsto stojim iza toga, mi, biolozi, nemamo teoriju života. Ne znamo što je život. Ne možemo ga definirati, ne možemo ga znanstveno objasniti kao fenomen. Mi znamo ga prepoznati, znamo ga ubiti, znamo ga istraživati, znamo ga mijenjati. Ali teoriju, paradigmu koja bi objasnila živo, kao što imamo recimo teoriju velikog praska, u biologiji nema teorije živoga. Dakle, nema teorije stanice. I to je ono što po mom mišljenju ograničava mogućnosti sintetske biologije. Sve dok ne dođemo do takve teorije, sintetska biologija će biti jedna relativno disciplina koja će baratati filozofski sa željama, a ne sa mogućnostima. Međutim, će biti opasna? Gledajte, sad to je dobro pitanje i važno je za slušatelje. Ovako, mora se tu naglasiti jedna stvar. Sintetska biologija je vrlo korisna za razvijanje novih tehnologija. To da nemamo nikakvih dilema. Da li će biti korisna ili će biti štetna, ovisi o nama ljudima, ne ovisi. Znanost je neutralna po definiciji, ona ne barata sa kategorijama moral i nemoral. Znanost ne može biti nemoralna niti moralna. Ona je skup činjenica o materijalnom svijetu. Znači, kako ćemo mi te tehnologije rabiti, a one nude velike mogućnosti, je pitanje, sad je, vidite, to pitanje moralnosti društva. I zato sekularizacija, da se tako izrazim, znanosti je vrlo štetna pojava. Opet pazite, to je, kad kažem sekularizacija znanosti, opet možemo reći sa mojeg stajališta sakralizacija znanosti. Ali opet kažem, znanost je, ne može se baratati o znanosti u kategorijama moralno i nemoralno, ne? Ali implikacije koje znanost daje na društvo mogu biti u domeni sakramentalnog i u domeni sekularnog. Mogu biti. I tu je sada problem u kojem smjeru će krenuti društvo. Ja kao čovjek koji se bavi znanošću i kao vjernik imam obvezu, osim što imam i potrebu, imam obvezu skretati pažnju na moguća negativna kretanja u društvu koja proizlaze ili se nameće da proizlaze iz razrješavanja znanstvenih činjenica. A sintetska biologija je jedan dobar primjer za to. Dobro, ja mislio sam i ovo kad sam postavio pitanje, ali ne bih htio otvarati tu temu, da li dokazali živa stanica narav života, jel se to može povezati i sa stajalištem katolička, pretpostavljam, i pravoslavne crkve, da život da je osoba, čovjek od začeća do smrti. Da, znači, živa stanica već postoji kod
Apsolutno, začeća. Da, ovako, tu nema nikakve dileme. Svaki biolog koji je fair i koji je razumno, koji se u skladu sa etikom svoje struke mora priznati da zigota je nerazvijeno, nerođeno ljudsko biće. Ubijemo li zigotu, ubili smo čovjeka. Svatko ko je biolog, ako to ne priznaje, onda ne zna biologiju. Ja se ispričavam ako sam nekog uvrijedio, jer moguće da sam s ovim uvrijedio nekoga, ali ja ovakvo stajalište branim kao znanstvenik, ne kao vjernik. Ovo je vjersko pitanje, ali ja sam skloniji u ovom pitanju upotrebljavati dosege znanosti nego li teologije. Jednostavno je, ako imate zrno pšenice, vi ga možete posaditi i možete dobiti pšenicu ako je zrno živo, ako je funkcionalno. Ako ga bacite, ako ga spalite, vi ste ubili jednu biljku pšenice. A imate ljudsku zigotu. Ako je ubijete, ubili ste ljudsko biće. Tu nema priče. Završili ste emisiju sa prekrasnim riječima. Zahvaljujem vam. Inače je bilo, ja mislim, vrlo zanimljivo slušateljima. Nažalost, koji zadnji put, a i često to i s drugim gostima vreme curi, međutim moramo emisiju privesti kraju. Za kraj bih rekao jedan citat iz knjige Vjera i budućnost koji je još 1970. napisao onda kardinal Ratzinger. On kaže, dakle iz te njegove knjige citat: onaj tko isključi Boga iz svog pogleda na stvarnost nije realist, nego redukcionist, jer postupa tako kao da je iskustveni, dakle empirijski pristup stvarnosti jedini mogući pristup. Slažete se? Da, Ratzinger je, ako imamo još par minuta, Ratzinger je veliki katolički teolog i ja sam dosta, mislim sad ulazimo u osobno pitanje, ja sam dosta volio Ratzingera u smislu njegovih teoloških mogućnosti. Ovo što je rekao vredi i za znanost. Redukcionizam u znanosti je funkcionalan samo na nivou eksperimenta, ali ne i na nivou koncepata. Ne može funkcionirati znanost redukcionistički, to nema smisla. Još bi samo na kraju zahvalio bi se, ja bi pozdravio vaše slušatelje. I tu bi, ako mi dozvolite si privatizirati stvar, pozdravio bih moju mamu. I kolegice i kolege s Ruđera koji me slušaju. A će oni slušati to danas ili? Sestra i njen zaručnik slušaju online, a mama ne voli nove tehnologije, ona će slušati snimak kasnije. Pa može na internetu sutra ili preksutra će biti i na internetskoj stranici od HKR-a. Da, evo, i još samo pozdrav svima i hvaljen Isus i Marija. Navike. Dakle, zahvaljujem doktoru Mitrikeskom, zahvaljujem Rendi Surjanu koji izvrsno vodi ovu emisiju, Adrianu Vinkoviću Rahelu na muzičkim prilozima i Tanji Popec koja je čitala citate. A sljedeća emisija, poštovani slušatelji i slušateljice, je na programu 17. svibnja koji danas u 17:30. Srdačan pozdrav i doviđenja.